Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite vesti televizije Jasenica za prvi dan oktobra. Ja sam Bojan Živković. Situacija sa vodosnabdevanjem u Smederevskoj Palanci, kako smo saznali od nadležnih iz javno-komunalnog preduzeća, vodovod je normalizovana. Bilo je problema juče zbog kvara na trafostanici na Rudinama. Dva bunara su bila van funkcije, pa su primenjene noćne restrikcije u vodosnabdevanju. Danas bi trebalo očekivati uredno snabdevanje tokom svih 24 časa. A iz Palanačke Elektromorave u našu redakciju stiglo je obaveštenje da će u nedelju 4. oktobra u vremenu od 8 do 15 časova zbog radova na planiranom godišnjem remontu trafostanice Palanka 2 bez napajanja električnom energijom ostati potrošači u sledećim delovima naše opštine: Glibovac, Vodice, Stojačak, deo Pridvorica do centra, zatim Radničko naselje, Rudine, Vlajića Brdo i Kiseljak. Nastavljamo sa aktuelnim informacijama. Danas, 1. oktobra, u svim višim i visokim školama na teritoriji Republike Srbije počinje nova školska godina. Takva situacija je i u Visokoj školi strukovnih studija, u Visokoj poljoprivrednoj školi, čije je jedinica i u Smederevskoj Palanci. Svečanom dodelom indeksa zvanično će početi nova školska godina. U velikoj sali Skupštine opštine Smederevska Palanka večeras u 18 časova biće održano stručno predavanje na temu Tesla metamorfoza. Predavač je Anja Petrović. A u Narodnom muzeju u Smederevskoj Palanci održana je konferencija za medije na kojoj je najavljena aktivnost ove ustanove, tačnije dvosmerni projekti sa Domom vojske iz Beograda, koje će se realizovati u narednom periodu. Već u oktobru biće razmenjene izložbe ove dve ustanove. Izložba Palanačkog muzeja biće dostupna beogradskoj publici od 13. oktobra, a biće postavljena u galeriji Doma vojske u Beogradu. Reč je o izložbi o generalu Živku Pavloviću. Planirano je da se izložba upotpuni i multimedijalnim sadržajem i da se organizuju dva kustoska vođenja kako bi palanačka publika bila uključena u čitav projekat. 16. oktobra u Palanci biće otvorena izložba pod nazivom Poetika i sudbina 20. veka, koja predstavlja zbir mnogih vrednih dela koje galerija Doma vojske u Beogradu poseduje. Prelazimo na informacije sporta. Rukometašice Palanačke mladosti porazom su započele novu sezonu u prvoj ligi Srbije Grupa Centar. Palančanke su u hali osnovne škole Vuk Karadžić poražene od ekipe Radničkog rezultatom 28:9. Najefikasnija u poraženom timu palanačkog prvoligaša bila je kapiten Sanja Didić sa 4 postignuta gola. A predstojećeg vikenda zvanično startuje nova košarkaška sezona za ekipu palanačke mladosti. U drugoj ligi Srbije Palančani će u subotu od 19 časova u hali osnovne škole Vuk Karadžić ugostiti ekipu Zlatibora iz Čajetine. Vremenski uslovi do kraja nedelje, kažu meteorolozi, znatno povoljniji. U toku dana očekuje nas razvedravanje, a već sutra pa do nedelje sunčano i toplo vreme sa temperaturama od 20 do 24 stepena. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti televizije Jasenica. Hvala vam na pažnji.